Plaćanje određenim organizacijama da loše pišu o Republici Srpskoj i da ruše njen sistem, namjera je finansiranja borbe protiv korupcije, optužio je predsjednik Republike Srpske Američku ambasadu i USAID. Iz Američke ambasade u Sarajevu stigao je odgovor. Sve Dodikove tvrdnje nazvali su izmišljotinama, koje su u službi izborne kampanje u BiH. U saopćenju navode da novac američkih građana troše na poboljšanje stanja u Bosni i Hercegovini. Vlada SAD-a svoje projekte implementira uz punu koordinaciju sa domaćim vlastima te u skladu sa domaćim zakonima. Lažne optužbe Milorada Dodika na račun projekta koji za cilj ima borbu protiv korupcije u javnom sektoru trebale bi potaknuti pitanja o njegovoj predanosti transparentnoj i efikasnoj vladavini, kao i o njegovim ličnim motivima, imajući u vidu nedavne izvještaje o nekretninama i drugoj imovini u njegovom posjedu. Sporno je predsjedniku Republike Srpske i što će 8 miliona dolara granta Američke agencije za međunarodnu saradnju podijeliti vijeće ministara BiH, o čemu je prijedlog sporazuma već napravljen. Prema njemu, novac će postepeno dobijati Agencija za javne nabavke sa ciljem borbe protiv korupcije. Predsjedavajući vijeće ministara Denis Vizdić optužio je Dodika za radikalni populizam baziran na izmišljenim događajima, te je poručio da je sporazum transparentno pripremljen. U skladu s odredbama Ustava BiH prema kojim su vanjska politika i međunarodne obaveze u nadležnosti institucija BiH, Vijeće ministara Bosne i Hercegovine nije bilo obavezi da u vezi s predmetnim sporazumom traži mišljenja nižih nivoa vlasti. Nismo to uradili sada i nećemo to uraditi u bilo kojoj proceduri koja je u nadležnosti države BiH i u tom smislu Vijeće ministara BiH uopće ne obavezuju niti interesuje što o tome misli entitetski dužnosnici. USAID je od 1995. godine kroz različite projekte podrške ekonomskom, demokratskom i socijalnom napretku u Bosni i Hercegovini osigurao više od 1,8 milijardi dolara pomoći, kažu iz Vijeća ministara Bosne i Hercegovine. Kažu i da je dio novca otišao u civilni sektor, u nevladine organizacije širom Bosne i Hercegovine. Jedna od njih je i Transparency International, koji se bavi političkom i drugim vrstama korupcije, te zaštitom ljudskih prava davanjem pravnih savjeta. Ne radi se o nekakvom direktnom davanju novca nekome da bi napadao nekoga, već se uglavnom radi o projektima koji su usmjereni na s jedne strane zaštitu ljudskih prava, s druge strane borbu protiv korupcije, dakle provode se u različitim oblastima. Ne treba zaboraviti naravno da je i Vlada Republike Srpske također dobijala sredstva od USAID-a za različite razvojne projekte, tako da tu malo ovakve izjave postaju zaista dvolične u najmanju ruku. Iz Transparencija kažu i kako ovo nije prvi put da su svi oni koji drugačije misle meta napada predsjednika Republike Srpske. Nihat Sadiković, Al Jazeera, Sarajevo.